Evo ga, ekipa radija GBG kruži Göteborgom i proba hranu. Sad se nalazimo kod Salka u njegovoj ćevapđinici sa banjalučkim ćevapom. Malo, molim te, počuri ovdje, vidiš. Evo ga, 4 pločice se dobiju. Jesi se zove objekat. Tu je piće naše i vaše mladosti kokta, ćevapi. Stonoga je žabac na licu mjesta. Evo, objekat je tu. Testiramo, javljamo se ponovo poslije testa. Ćao!